kada su protekle sedmice crnomorska flota i ruska strateška avijacija izvele raketni napad na ukrajinsku kritičnu infrastrukturu ispalivši 81 krstareću raketu i šest hiperzvučnih raketa tipa Kinžal, bio to najžešći raketni udar od oktobra prošle godine, a izveden je, kako je navelo i Rusko ministarstvo odbrane, na uništenje preostalih zaštićenih komandnih centara PVO Ukrajine i sistema PVO-a koje je Ukrajina dobila od NATO pakta. Samo nekoliko dana posle toga na Telegramu pojavila se informacija da je reč o komandnom centru ukrajinske vojske u kome je stradalo i puno NATO oficira. Naime, svi se pozivaju na izveštaje američkih medija, mada nije navedeno da li je pogođen komandni centar sa oficirima NATO i da li su korišćeni ne kinžali nego cirkoni. Pažljivo prateći kroz ruske medije informacije da su u napadu na Ukrajinu upotrebljene hipersonične rakete tipa Cirkon, nigde nema. Vest je potekla iz neformalnih izvora sa Telegrama, jer bi se o tome prvo izjasnilo Ministarstvo odbrane Ruske Federacije. Novi detalj koji je isplivao na površinu jeste da je lansiranje izvedeno sa udaljenosti veće od 1000 km, što znači duboko u unutrašnjosti teritorije Rusije iza Urala i zbog toga zapadne leteće radarske stanice NATO-a i ne navode delovanje i poletanje MiG-31K. Vreme leta Kinžala do komandnog centra ukrajinske vojske bilo je manje od 10 minuta. Neformalne informacije ukazuju na pretpostavku i mogućnost da je možda bilo savetnika iz NATO-a u podzemnim komandnim centrima, među kojima je i možda bilo poginulih i povređenih. Ali ta informacija je trenutno nemoguće dokaziva i neće je biti moguće proveriti još nekoliko godina ili decenija, te ostaje sve na nivou spekulacije i nagađanja, makar ona dolazila i od američkih medija koji sve više puštaju informacije koje baš ne idu na ruku Kijevu. Opširnije na portalu Alo.rs.